Dečko koji obećava, Rejf Bajrović, nakon godinu dana odsustva s TV ekrana uživa. Dobro večer, Rejf. Dobro večer. Jesi dobro? Odlično. Sada pitaju šta je, gdje je osnivač Građanskog saveza, ko predsjedavajući Američko-Evropske alijanse. Dakle, dva dobra razloga da bude gost, ali pravo da vam kažem, poštovani gledaoci i slušaoci, trebu malo energije u emisiji nekoga koja je rastarećena od svega što je koalicija, vlast, politika i može da govori slobodno, a on je bio uvijek takav. Ali pravi povod je, znamo i mi nešto u Bosni. Dakle, ko je Mik, kako se izgovara o Malveni? Malveni, da. Malveni, eto akcent, engleski. Ko je Mik? Pa to je Trumpov šef kabineta. E pa ja, tamo negdje, na tome je maj, juni, juli, negdje sam tako nešto i to naletim i po meni je to vijest, ali je neobjavljeno, onda nisam radio CD, čini nismo objavili. Imate li sličicu, ono što nam je CIA dobacila, režija? Biće slika. Dakle, vidim da si bio sa šefom kabineta Trumpa i onda kontam nešto znaš. Šta znaš? Pa, to je bilo u kontekstu odnosa Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije. Dakle, nije bilo u kontekstu odnosa ovih naših balkanskih uslova. Dobro, znajući te. Ja se, pa naravno, ja, bilo je spomena, bilo je spomena i Balkana, bili su i drugi ljudi, bio je i ambasador Evropske unije u Americi. Ovaj, dr. Lambernidis, mi smo njega čak upoznali sa ovim kabinetom, šefom kabineta Trumpovim. Bio je glavni savjetnik za trgovinu, bilo je kongresmena, bilo je vrlo značajnog razgovora o odnosima Evropske unije i Amerike, s obzirom na to da je, kao što svi znamo i ovdje, da su ti odnosi, juče smo čuli, u stvari, prošle sedmice smo čuli izjavu Emanuela Macrona da je... To su te fotografije. Da je, da, da, bili smo, da. Emanuele Macrona da je, dakle, NATO mrtav, jeli, da ima kliničku smrt do odnosa trgovinskih. Dakle, puno je šira slika bila u pitanju. Naravno, spomenuti smo i naši regionalni ovi balkanski odnosi. Dobra vijest je da Bosna i Hercegovina, mislim da dobro stoji. Dakle, znaju Amerikanci da mi postojimo, a kamo pa da ima, stojimo? Imate nivo ovi, saradnje sa agencijama. Naprimjer, ovo što se događa, recimo, na ovom obavještajnom sektoru, ovo što rade iz OSE, to se smatra generalno u Washingtonu izuzetno pozitivnim. Dakle, ta saradnja se smatra dobrom. To što nekoliko... osta radi. Pa naravno, mi imamo, vi ste bio ovdje zamjenik šefa CIA, to je vrlo važna stvar. Par to puta, se... Tačno, dakle, imate još niz odnosa, recimo ovo što sada u predsjedništvu događa, mislim da je dobro odnosi Komšić, Džaferović, to da je Dodik potpuno neutraliziran. 2-1 za... 2-1 za Bosnu i Hercegovinu, tačka. I to je 2-1 za Atlantsku Bosnu i Hercegovinu, dakle za Bosnu i Hercegovinu koja hoće u NATO. I to se smatra pozitivnim. Mislim da to nema veze sa odnosima Bosne i Hercegovine i Evropske unije. Mislim da su to sasvim jedan drugi kontekst i odnosi naše s Evropom nikada nisu bili na nivou, dakle, u smislu vrijednosti nisu, mi Evropa nismo na istoj strani bili, ali smo sa Amerikom uvijek imali dobre odnose. Donekle i sa Velikom Britanijom. Ono što sam upratio na tom Twitteru jeste da maksimalnu pažnju posvećuješ ovome što je Macron rekao. A to je upravo o čemu govoriš. Dakle, on je govorio o NATO-u, preciznije protiv Bosne i Hercegovine, tik-tak tempirana bomba Bosne i Hercegovine, tik uz Hrvatsku. Koji je tvoj stav? Macron, onama govori onako kako je, ja imam dovoljno godina, naime, da se toga sjećam. Onama je tako govorio Slobodan Milošević. Ti si tada, objektivno, u tim godinama ušao u istoriju, najavljujući rat, najavljujući ono što će se desiti na kraju krajeva, iako niko od nas nije vjerovao, ja sam tada imao 14-15 godina, ti si bio čovjek u 20. godinama nisi... Niko 2. aprila meni nije vjerovao. A 5. aprila kada je puklo ovdje, kako si znao? 3 dana poslije. Tačno. I zadnji put je neko onama na taj način... Pazite, Macron je rekao da smo mi džihadistička tempirana bomba pored Hrvatske. Da. Svi znaju da je to laž. Dakle, svi u Evropsku uniji znaju da je to laž. Znali on? Niti jedna... Znaju on, naravno. Zašto on svjesno laže? Pa zato što se očito sprema nešto što mi ovdje nećemo da prihvatimo kao realnost. Dakle, Evropska unija. Moj stav je da jezik koji se koristi u njegovom intervju ekonomistu, to je jako dug intervju od nekih 15 stranica, i ako ga pročitate, on spominje muslimane na 3 mjesta. Spominje mu islam kao, doduše on kaže radikalni islam, ali islam, kao glavnog protivnika evropske humanističke civilizacije. Spominje u kontekstu odnosa s Rusijom za koje se on zalaže. Kaže da je vrlo važno da sarađuje se s Rusijom jer Rusija kao prva imala taj odnos, u stvari taj problem odnosa s tim islamom, kako ga on naziva, i ona ga je kao, jeli, kroz terorizam prva iskusila. I znamo kako je to riješeno. Dakle, Rusija je to masovnim kršenjima ljudskih prava u Čečeniji na kraju okrenula u svoju korist, nažalost.
I imate Bosnu i Hercegovinu o kojoj govori kao tempiranoj džihadističkoj bombi. To je jezik najave masovnih zločina. Dakle, tako su Rusi govorili, recimo, o Siriji i Alepo prije što su ga sravnili sa zemljom zajedno sa Asadom. Tako Kinezi govore, čije neki dan ovaj kineski predsjednik je imao izjavu, je rekao da je ovo što rade oni, dakle, sa ovim Ujgurima, što je realno genocid, stavljaju ljude u konclogore, da je to kao rezultat tog nekog, kao džihadizma tog nekog, jeli, u stvari ono što je Milošević u nama govorio prije što je počeo da nas ubija. Vi ti sjećaš priče o zelenoj transverzali. To je bilo suludo, ja sjećam u Zarevu se ljudi šprdali s tim, pa ono Vox pravio ovaj šalu od toga. Napravi sebi, ali ima da upadnu u pobiju. Dakle, šta pa to hoće... je realno, realno je to jezik najave masovnih zločina. Objektivno. Pa, teško je što govoriš. Ljudi, pa nije teško, to je realno. Šta može da se desi? Šta može se desiti, na primjer, i zašto je to kontekst ovo što govoriš odnosa s Amerikom? Amerikanci su hvalili, dakle, naše te ove agencije hvalili su Mektića, hvalili su ljude koji su spriječili taj pokušaj da se ovdje podmete terorizam, što je žurnal Avdo Avdić objavio. Smatram da je Avdo Avdić jedna od najvažnijih medijskih ličnosti u istoriji ove zemlje zbog toga. Dakle, ljudi su vrlo jasno objavili ono što je na kraju pokazalo kao tačnim, jer je i Mektić potvrdio, da su ovdje hrvatske službe slale ljude sa oružjem, da stavljaju to oružje u džemate, dakle u džamije, da bi se onda to poslužilo kao opravdanje. Otkrije se i objavi se. Da se otkrije ili da se ne dao Bog nešto uradi. U pravu smo 10.000 terorista ovdje živi. Tačno. To je bio pokušaj da se izjava Kolinde Grabar, koja je prva to rekla, pa je onda rekao Macron, pa je u stvari prije Macrona je rekao ruski ovaj šef obavještajne SVR, ruske vojne obavještajne službe, koji je rekao da ovdje također ima problem s tim. Na nekim džihadistima. Ovdje nema terorističkog napada godinama. Bosanski, dakle, bosanski muslimani meta. Apsolutno, bosanski muslimani su meta od samog početka rata. Pa danas se nakon ovog Macronovog ponovo ljudima vratilo sjećanje. Jel se ti se sjećaš bolje nego ja? Kad je ovdje Mitterrand sletio? Mitterrand sletio da zaustavi bombardovanje NATO snaga. Pa zaustavio je na par sati. I uspio da. Ne, nije bilo bombardovanje. Bombardovanje Sarajeva. NATO je trebao da bombarduje. On nije došao da zaustavi bombardovanje Sarajeva. On je došao da zaustavi bombardovanje Radovana. Intervenciju. Radovana, tačno. I kasnije je 2000 izašla jedna knjiga koja je, s obzirom da je tada bilo drugačije vrijeme, mi smo mislili da je ta priča završena, da je iza Europe, da je iza nas, ta priča o mržnji, koja je, nažalost, zato što smo muslimani ili kulturno ili vjerski, nevažno kako mi se, oni nas vide kao muslimani, nije bitno kako mi sebe vidimo, bitno je kako nas oni vide. To što ste građanski savez, ništa im ne znači. To ne znači ništa. Dakle, što ja živiš sam u Americi, imaš tu. Njihovim očima sam ja musliman, to je, nažalost, tako. I kada to uvidimo, onda kada sjetimo toga što je govorio, na primjer, Mitterrand, a što je izašlo 2000-te u vrlo bitnoj knjizi koja zove Clintonove kasete, Clinton Tapes, gdje Clinton citira i govori kao da je iznenađen bio kada mu je Mitterrand rekao da smatra da Bosna kao jedina većinski muslimanska zemlja u Europi ne pripada kao država. Onda imate izjave drugih evropskih zvaničnika koji su govorili o bolnoj, ali neizbježnoj obnovi hrišćanske Europe. Dakle, tim jezikom se govorilo i 90-ih o nama, a mi konstantno hoćemo da dokažemo, dakle, mi iz Bosne i Hercegovine, ti do kraja krajeva Albanci imaju isti sindrom, ti muslimani iz Balkana, hoće da dokažu da su ljudi. Dakle, konstantno se dokazuje da smo mi, jesmo, eto, igrom slučaja muslimani, ali smo i ljudi. I to, znate, nema veze samo sa sadašnjom situacijom. Mi kada pogledamo našu istoriju, ti zadnjih, recimo, 1000 godina, pa mi smo gotovo konstantno pod nekom vrstom napada zbog te naše hereze. Dakle, u ovom slučaju hereza islamska, prije je bila hereza, ti znaš to jako dobro. Patareni. Bravo, patareni. Babuni, heretici, jeretici. Tačno, tačno. I dakle, mi se nalazimo u kontekstu koji mi ne kreiramo. Ne kreiramo mi se na taj kontekst. Šta? Nažalost, to nije do nas. Ili Macron, u stvari, vrlo direktno rekao, nikada nećete u Europu. Prvo, Macron je to rekao ne samo nama, rekao i drugim zemljama koje dijele tu karakteristiku zajedno sa nama, i Albaniji, i Sjevernoj Makedoniji, i Kosovu, i svima ostalima. Dakle, šta i Srbiji, Srbija tu gore. U tom kontekstu? Pa i Srbija je u tom kontekstu, a pazite, nemojte ovo zaboraviti, Crnade. Srbija je, kada je Angela Merkel, to je druga jedna dimenzija Macronovog intervjua koja ovdje, nažalost, nije narodu objašnjena. Zadnjih 14-15 godina, od pada aprilskog paketa, Njemačka i dolaskom Angele Merkel, Njemačka ima ovdje primat. Jer Njemačka je glavna zemlja u Europskoj uniji. Evropska unija je preuzela, uslovno rečeno, to neko upravljanje Zapadnim Balkanom. Prešli smo iz Daytonske, ako se sjećaš, iz Daytonske u briselsku fazu. I evo, zadnjih 10, 12, 13 godina živimo u toj briselskoj fazi. A stvari je berlinska. Bravo. Ali šta je Berlin odlučio? To je realnost. Dakle, Srbija je ispred Bosne i Hercegovine. To je već kad je Tadić bio na vlasti, ono, kad je Merkel otprilike krajem 5. došla, Srbija je gurnuta ispred nas. Dodik se ovdje desio. Zadnjih 13 godina Evropska unija odbila da uvede sankcije Dodiku. To su činjenice. Jer samo mu je Amerika uvela sankcije.
žestoko je radila na tome da se zatvori OHR, zajedno s Rusima. Žestoko je radila na tome da se spriječe sankcije Dodiku i nakon ovog referenduma 16. do dan danas se sa njim realno sarađuje, a Dodik koristeći mehanizme koji su ugrađeni u naš ustav, koji su u stvari Radovanovi topovi, su prešli ustav putem tog entitetskog veta, blokira da idemo igdje. I Srbija ide ispred nas. Dakle, namjerno smo gurnuti iza. Još na Sveto Angela, pazi, tetoši... Pa, znate šta, moj utisak je da oni hoće narod, hoće ljude odavde u svojim državama, neće država u Evropsku uniju. Oni hoće narod, ali neće države. Govoriš to je realno. O iseljavanju. O iseljavanju govorim. Dakle, legitimno je ovdje stanje, realno govoreći, je takvo da ima apsolutno svako ko misli da negdje drugo bolje može živjeti, da živi. To nije sporno. Ali realno se stvaraju ti neki posticaj da se to dešava. Zato smeta musliman u Evropi. Ne smeta u Evropi, ja smetam musliman ovdje. Ne, da ima svoju državu i da se ona pita. Jer Macron u svom intervjuu, a Francuzi to već neko vrijeme govore, govori da je veliki problem ako se recimo neke države Zapadnog Balkana uključu u Evropsku uniju i onda se kao Evropa bila udaljena jedne izbore od dolaska nekog kao turskog ili proruskog despotističkog lidera koji bi onda blokirao Evropsku uniju. A pritom, ista ta Evropska unija... Pa nije nemoguć scenario. Uđemo u Evropu odmah, za 10-15 godina dođemo na red i mi predsjedavamo Evropskom unijom. I tamo neki Muhamed Mustafa, predsjednik. E, ne može to. To očito ne može. Ali to je izgovor, Senade. Kako imate ovog Orbana? Pa nema većeg prorusa trenutno u Evropi od Orbana. Dakle, Orban može. Ali je kršćanin. Može Orban. Može Njemačka je prekjuče donijela zakon. Po toj logici je kršćanin može, jel? Pa ne znam. Očito da je to tako. Jer Macron je suprotstavio evropske humanističke vrijednosti. Treba ljudima, kada su te prejake konstatacije u pitanju, pa informacije, treba im objasniti koliko prepasti da bi oni to shvatili. Govorim sad o gledalcima koji su Bošnjaci, muslimani. Mada ništa, to nije manje opasno po naše Srbi i Hrvate. Apsolutno. Svi smo tu izmiješani. Ako ovdje bilo šta pukne, znate kako to puca. Pa i Hrvatskoj. Ako pukne ovdje turizam, zašto to rade uopšte? Tolika priča je to možda da se obije prije o glavu turizmu u Hrvatskom nego nama ovdje. Međutim, treba prepasti ljudi u smislu pa im reći direktno šta je to. Da li zaista je to plan Evropske unije ili samo Francuske ili koga da se muslimani eliminišu politički iseljavanjem ili šta već. I da im se zabrani ulazak u Evropsku uniju kao građanima države Bosne i Hercegovine. Mislim da je to što sada Francuzi radi na neki način u smislu buđenja svijesti ljudi u ovom regionu, na Balkanu i dobro. Jer Macron je ljudima otvoreno rekao u Evropsku uniju ući nećete. Zato se ulazak u NATO pakt postavlja kao imperativ. To je najvažnije političko pitanje. Uvijek je bilo najvažnije, ali sada je presudno. Apsolutno presudno. I to slanje AMP-a i ovih zadnjih godinu dana gdje Dodik odbija da uđe u vlast zato što neće da pošalje taj AMP, tu se rješava pitanje, mogu slobodno reći, postojanja Velike Srbije, u stvari mogućnosti da postoje Velika Srbija, jer ako bude Bosna i Hercegovina u NATO, priča o promjeni granica je zauvijek završena, kako sada stvari stoje. Rješava se pitanje sigurnosti Bosne i Hercegovine koje nije bilo gotovo nikad u njenoj istoriji. Dakle, prvi put bismo ušli u fazu da ljudi ovdje mogu sigurno da žive i da budu svjesni da će njihova djeca živjeti sigurno u budućnosti njihovi unuci i praunuci. Dakle, to je ono što je sada ključna stvar. To bi trebalo da važi i za Srbiju i za Dodika. Slažem se. Uđeš na to i budeš siguran. Onda se šopamo sa Rusima. I zato mi Dodik nije jasan. Iskreno. Dodik radi sve u korist štete ljudi za koje se navodno zalaže. Dakle, Srba u Republici Srpskoj. I mislim da je ovo što se sada polako otvara kao tema vrlo važno. To je šta je alternativa NATO članstvu. Nema alternative. Dakle, alternativa je to da budemo zajedno sa Srbijom u nekom stalnom uludilu. Kosovo, mi, Srbija. Pa ne samo ruska baza. Pazite, Rusi su i u Evropskoj uniji. Dakle, Evropska unija nije odbrana od Rusa. Njemačka je neki dan donijela zakon o takozvanom Nord Stream 2 gasovodu, koji potpuno poništava sve što su dosad govorili o evropskim direktivama, krši pravila Evropske unije direktno. Macron direktno sarađuje sa Rusima na nizu tema, među ostalog i ovdje na Balkanu, zajedno sa Hrvatskom. Pa šta? A ko su se dogovorili da mi ostanemo ruska interesna zona ili baza? Pa mogu se oni dogovoriti, ali Amerika tako ne misli. Jer vrlo jasno, ja sam i bio, ove sedmice sam bio u Beogradu na konferenciji u organizaciji CEAS-a, dakle, pričalo se o odnosima Srbije i NATO-a. Bio je i glavni savjetnik
glavnog kandidata demokrata, predsjednika, bivšeg potpredsjednika Bajdena, i on i republikanci s kojima ja pričam, su vrlo jasno za to da Bosna i Hercegovina što je prije moguće uđe u NATO. Svi u Kongresu su za to da Bosna i Hercegovina uđe u NATO. Svi relevantni čimbenici u tom nevladnom think tank sektoru su za to da Bosna i Hercegovina uđe u NATO. Ali bojim se da u EU to nije slučaj. Bojim se da oni to tako ne misle. Jer pazite, i Crnu Goru i Sjevernu Makedoniju su u zadnje 2-3 godine gurnuli ljude iz Trumpove administracije u NATO. Dakle, pomogli da uđe u NATO, jer narodi su, Trump, ljudi su htjeli. Dakle, nije to toliko, ja mislim da stanje nije toliko loše. Ja nisam na strani ljudi koji misle da će se desiti nešto jako loše zato što nema evropskih integracija. Niti je Evropa izmislila demokratiju, niti je izostanak iz Evropske unije katastrofa od koje se nećemo oporaviti. Ali u NATO moramo. Apsolutno moramo u NATO. I ono što sam krenuo da kažem malo prije, i mislim da Dodik tu jako griješi, mislim da kod mladog svijeta u Republici Srpskoj, ja to dosta recimo u istočnom Sarajevu, ja osjećam kao da je Sarajevo jedan grad, na primjer. Govorimo o Sarajevu sada. Cijelo ljeto sam bio na brusu, odem u kafane u istočnom Sarajevu. Dakle, ljudi ovdje dolazi radi, hiljade ljudi dolazi radi. I neki dan je bio Dodikov skup u istočnom Sarajevu. Onda me zvao jedan moj prijatelj koji je bio tamo i kaže da nikad nije bilo više upitnika nad glavama ljudima nakon Dodikovih govora. Jer on, realno govoreći, ljudima nudi katastrofu. Dakle, on ljudima, on tvrdi da radi za te ljude, a nudi im katastrofu. Ja smatram da ni Srbi u Republici Srpskoj, mislim da je tu ljudi, da su razumniji ljudi ovi kao što je Šarović, koji govore, dakle, dosta je više ovoga, dosta je tenzija. Te tenzije koje Dodik pravi, samo ljude tjeraju iz Bosne i Hercegovine. Mislim da se polako stvara svijest, pogotovo kod mlađih ljudi, da niti je NATO protiv Srba, to je notorna glupost, niti će Srbi išta izgubiti u Bosni i Hercegovini ako Bosna i Hercegovina uđe u NATO. I mislim da je u Sarajevu također konačno postignut konsenzus, jer na osnovu ovoga što čujem da ljudi govore, jel, da Bosna i Hercegovina mora ići u NATO i da sve ono što će pomoći u tome, ove koalicioni sporazumi, koji ima koju vladu, da sve treba podrediti tom cilju. To je naprosto na neki način hiljadugodišnji naš san. Da budemo konačno sigurni ovdje, svoji na svome, da li, i da se niko ne boji. Da li bi popustio ili može da popusti kada govori o kompromisu Izetbegović i da skloni ANP? I da li je ostao bez tog kompromisa zato što Komšić uporno insistira samo na ANP-u? Prvo ANP pa sve ostalo. To je jako teško pitanje. Dakle, ja mislim da je izbor Komšićev, za koji sam se ja također svim srcem zalagao, mislim da je to jedna od najboljih stvari koja je urađena u Bosni i Hercegovini. I mislim da ljudi koji danas i dalje se ne slažu, evo recimo sa mnom, iako ja nisam toliko više u javnosti u domaćoj, mislim da konačno su i oni shvatili da je kandidatura, na primjer, i Bećirevića i ovog gospodina iz NS bila velika greška, velika kocka. Zamislite da je Čović sada tamo gdje je Komšić. 2-1 bi bilo. 2-1, pitanje je da li bi bilo Bosni i Hercegovini. U gostima. NATO, a ne bi bilo, pitanje je da bi bilo Bosni i Hercegovini. I mislim da je to stanje u kojem je 2-1 realno govoreći za Bosnu i Hercegovinu u NATO, dakle za Atlantsku Bosnu i Hercegovinu, da je to nepremostiva prepreka za Dodika. Ja hoću da vjerujem da ljudi iz SDA, u stvari ja vjerujem da ljudi iz SDA neće napraviti grešku koja je nepopravljiva. Dakle, ako se sada popusti Dodiku, mislim da se više nikad neće moći doći ovako blizu ulasku u NATO. Što ako Evropska unija bude insistirala, vrlo jasno insistira, pa Evropska unija. Evropska unija je tražila da se pravi vlast bez NATO-a. Pa naravno da traži, vrlo otvoreno. Pogledaj, Rigemark je napravio sporazum koji je bilo jasno da hajde potpisuju to i da viđenje. O tome se Senad ne priča. Hajmo uzeti, evo, zadnjih 10-12 godina što je Evropska unija ovdje sve uspjela da pod egidom tog ulaska, koji se nikada očito nije trebao desiti, jer mi sve da smo uradili, onako kako su tražili, jer nas ne bi ušli u Evropsku uniju. Znali su i lagali su. Apsolutno. To je danas više nego jasno. Kako su slagali Sjevernu Makedoniju, brutalno. Ljudi su ime promijenili. Više nisu Makedonija, nego Sjeverna Makedonija. Makedonci, vratite ime Makedonije. Makedonija. Što pa ne, ući će u NATO. Ući će u NATO. To je jako važno. Pa jer je to dio dila sa Grčkom. Neću u Evropu, neću da budem Sjevernjak. Pa nema veze. Dakle, paradoksalno. U Jugoslaviji smo zvali južnjacima, našim južnjacima, oni sad Sjevernjaci, Sjeverna Makedonija. Dakle, mislim da je, da neće, ne smije niko popustiti glede ulaska u NATO. Ja mislim da svi odnosi u zemlji, zavisno kod svakoga koji ima 2 grama mozga, treba da budu podređeni ulasku, dakle, potpisu na ANP koji će otvoriti mogućnost da uđemo u taj membership action plan, dakle, plan za članstvo.
I ono što je vrlo važno, Senade, zamislite ovo. Ako bismo sada krenuli tim pravcem, idući izbori 2022. kampanja će se voditi oko toga ko će uzeti vlast da uvede Bosnu i Hercegovinu u NATO. To su istorijske stvari. Dakle, ne smije niko sebi dozvoliti da mu neka kantonalna vlada ili neka u ministarstvu, ili neka agencija... Ko može da slomi, da li bi pokušao, da, ako hoće, da li može neko Amerikanac da slomi Dodika da on pristane na to? Ja mislim da je Dodik čovjek koji je sada uhvaćen... A da ne ispadne izdajnik? Dodik je uhvaćen u naprosto u jedan... sve manje... jedan prostor koji je sve manji. Gdje s jedne strane ga gura Moskva, satiran ukut. A s druge strane ga gura njegova kampanja i sve ono što zadnjih 12 godina radi i priča. Dakle, on se nalazi u jako teškoj situaciji. I mislim da je njegova priča, kako je to, jer vidim ja šta on radi sad. On sad ide s pričom, znaš, treba odvojiti SDA od Komšića i ne samo on i neki drugi. Dakle, mm-hmm. I da spominjemo, ja moram vrlo jasno spomenuti, također ljudi iz Građanskog saveza. Dakle, Građanski savez je jedina stranka koja je apsolutno jasno stala otvoreno odmah na stranu Komšića, protiv Bećirevića, protiv ovih koji su tada realno i da su pobjedili ne promijenili ništa. I uprkos tome što ste bili u DF-u pa ste napustili... Pa nema veze to, pa to, shvatili... šta to ima veze, Senade? Ko to više se toga niko i ne sjeća? Ja se sjećam sve. Pa sjećaš se ti, ali nije to bitno. Dakle, ne treba politiku svoditi na lične odnose. Pa to pitam. Ne treba. Ovdje se radi o cilju koji je za sve koji ovdje žive najbolja moguća vijest. Šta nas čeka? Nemam puno vremena. Što nas čeka? Pa ja sam neizvjesna borba, rovovska. Šta ako se ostane ANP, NATO, nema vlasti, šta onda? Ja sam prvi put blago optimističan. Zašto? Jer trenutno je Zvizdić predsjedavajući. Zvizdić može ostati predsjedavajući u punom kapacitetu do 2022. To nije nikakav problem. Imate 2-1 u predsjedništvu. Dodik ne može ništa. Dakle, on je, sjećate se kad je ušao u predsjedništvo, ono igrao s onom zastavom, on je infantilne igre pokušavao da provodi i onda je na kraju pristao na to da je on realno jedna trećina koja može biti preglasana. Sve dok ne uđe u vijeće ministara, on će biti u toj situaciji. Treba biti opušten. Dakle, treba raditi sve moguće stvari da se stanje na terenu promijeni. Lično, mislim da je u trenutku kada postane jasno da Dodik neće u vijeće ministara, kad postane jasno da neće u vijeće ministara, onda treba otvoriti mogućnost da se tu, dakle, pojave ljudi iz SDS-a koji su spremni da pričaju. Pa, ali ja razumijem Šarovića koji kaže, očekuje se da SDS sada glasa za ANP u vijeću ministara, da ispadnu u dijelu tog stanovništva koji još uvijek ne shvata da NATO nije protiv Srba, da ispadnu izdajnici, i da onda se Dodik pojavi na bijelom konju kao veliki nacionalista, veliki patriota te priče i da onda on uđe u vijeće ministara, a da ovi ispadnu izdajnici. Mislim da ga razumijem. Priča mu ima smisla. Jer bolje imati Mektića i njega u vijeću ministara, zajedno sa Zvizdićem. Da, niko o toj varijanti nije sada pričao. Dakle, kada bi Šarović koji sada i Mektić koji su u vijeću ministara glasali za ANP, on bi otišao, bio busven, Dodik bi galamio. Nakon toga bila formirana vlast sa tim Dodikom. Tačno. I zato oni neće to da radi. Za kraj gledam ti Twittere i gledam opet nešto što vrlo promiče našoj javnosti. Vrlo si angažovan u toj akciji Handke Nobelova nagrada. Kusturica se pojavljuje, ono je pljuvao po tebi, prozivao te. Pojavljuje se Peter Maas, dobitnik Pulitzerove nagrade, čovjek koji je sa ostalim otkrio i pisao o njima, o logorima u Bosni i Hercegovini, ljubi bližnjega svoga. Nekako kroz te tweetove kao da dovodiš u paralelu da to ništa nije slučajno. Handke, Nobelova nagrada, Macron, muslimani. Pa mislim da se radi o spletu okolnosti i tome da ljudi koji imaju iste ciljeve na neki način koordiniraju između sebe. Naprimjer, pogledajte izvještavanje o ovom regionu, posebno o Bosni i Hercegovini, u najvažnijim medijima zapadni. Imate, na primjer, članke koji su tople ljudske priče o Radovanu Karadžiću. To prije se nije dešavalo. Da. Apsolutno skandalozno. To je prije Handkea bilo. Imate, na primjer, da neki medij, evo reći ću, Balkan Insight, zove Omarsku, koja je koncentracioni logor, zove War Hotspot. Dakle, ratno žarište. Ko je rato u Omarskoj? Ratovali vratovi nože. Da, to je skandalozno. Dakle, stvara se kontekst u kojem ta naša istorija, koja je suština realnosti koju danas živimo, se negira. Pamijenja se, to se uvijek tako radi, samo što odavde nema toliko da brani. Financial Times, vrlo važno da ovo kažem. Financial Times zapiše članak u kojem kaže, implicira da je dobro da ima nade u Sarajevu, zato što Sarajevom prvi put vlada stranka, većinski muslimanskim Sarajevom prvi put vlada stranka koja nije
koja nema muslimane kao većinu, jel, u svom tom... Multietnička, jesno. Pa kao prva multietnička stranka. I onda tokom... Pa SDP je vladao više navrata. Pa vodila se debata oko toga. I onda osoba koja odavde piše za Reuters, izvještava odavde, kaže da je taj članak Financial Times tačan zato što SDP nije multietnička stranka, pošto je njime vladao neko koji išao na hađ. Ko? Pa Zlatko. Dakle, u ovom konkretnom slučaju, navodno išao čovjek na hađ. Zlatko išao na hađ. Pa to je apsurdno. Dakle, to je apsurdna optužba. Da li je neko išao na hađ ili ateista ili ide u crkvu, je nevažno. Dakle, to ne može biti... Zlatko išao na hađ. Tako kaže ta gospođa. Dakle, i slike su pokazane. Čovjek išao vjerojatno tokom nekih posjeta kad je bio ministar vanjskih poslova. Nije on ovdje tema. Ovdje je tema to da je diskvalifikacija. Je to da je neko išao na hađ, ne može biti predsjednik multietničke stranke. I onda se nakon toga svega događa Handke. Nagrada Handkeu je nagrada zato što on glorificirao ubijanje nas ovdje. On je dobio nagradu zato što se slagao s tim da mi treba da budemo ubijeni. Zato je dobio nagradu. Misliš? Apsolutno. I Suljegić je u pravu neki dan kad je rekao, danas ili juče, da je sramota da Švedska ova prestolonasljednica, ova princeza dođe i da niko od medija, niko, ne pita, bogate, šta mislite vi o tom Handkeu. O tome da je vaša ta Švedska kraljevska akademija nauka dala njemu nagradu. To je skandalozno, to je užasno. Pa nije bilo, dakle, nije bilo prilike. Kampanju o tome, da budemo realni, iz Bosne i Hercegovine ima puno časnih ljudi. Ja mislim da se pitali, ali se ne miješa u to. To je smiješno. Ne miješa se. Dakle, šta mislite o Handkeu? Ima li mišljenje o Handkeu? A niko nije insistirao. Ona nema mišljenje o Handkeu. Evropska unija i nijedna država Evropske unije, nijedan zvaničnik nije izašao i rekao Macron je u krivu. Bosna i Hercegovina nije uopšte prvo... Kakva je to glupo za Bosna i Hercegovina? Džihadistička tempirana bomba. Niko to nije negirao, Senad. Dakle, nijedna jedina instanca. Osim, moram reći, ljudi iz Aldea. Dakle, jedan Slovenac, Vesna Pusić i jedan iz Bugarske. Dakle, potpredsjednik Aldea, ove asocijacije liberalnih stranaka na europskom nivou su to radili. I to su radili ljudi iz naše stranke. Dakle, ja im tu čestitam što su to radili. Jer ja uvijek govorim onako kako jesu. Znaš šta je, Reuf, ti si pojedinac koji to govori, imaš informacije, zato smo je zvali. Tumači to što je rekao malo i da to ima pozadno informacija sa izvora američkoga. A samo pojedinci ovdje se pojavljuju povremeno, neki često, ali rijetko, neki, većina šuti. Ti to govoriš što govoriš, ljudi sada sigurno malo zabezeknuti. Prepadnu se tako, ja znam. A nema razloga se boje. Prepadnu se takve informacije, prepadnu se. E sad, Duraković, akademik danas piše, da smo također tim oštrim riječima da bi skrenuo pažnju, da je cilj zaustavljanja migranata u Bosni i Hercegovini ovdje, otvaranje kampa u Bihaću, i on daje u tom pismu, otvorenom pismu, vrlo jaku rečenicu. Bihać je zbog toga razvaljen i ti će kampovi biti otvoreni u Sarajevu, u Tuzli i najvjerovatnije u Zenici, tamo gdje žive muslimani. I da je cilj također tih kampova da se razvale ti gradovi u kojim je većinsko bošnjačko muslimansko stanovništvo. To je kao prije rata. Ljudi ne mogu da povjeruju, iako imaju već to ratno iskustvo, u ovakve formulacije i ovakva predviđanja i ovo što ti govoriš. Pa, iako je to u velikoj mjeri potpuno neskriveno. 2 miliona nas odavde smo bili izbjeglice. Ja sam bio izbjeglica. Ja ne mogu da ljude koji bježe iz svojih domova od nevolje, ja ne mogu da od njih, da na njih napad vršim. Ne mogu, to nisam. Ne govorimo o njima, govorimo o nečoj namjeri. Ali dovođenje njih u kontekst toga, i njima odmaže i nama odmaže. Ali si u pravu, suštinski si u pravu. Dakle, ovdje se svjesno dovode ljudi. I nemojte ovo zaboraviti. To je ono vrlo bitno da gledalci znaju. Svaki migrant, svaki od tih muhađira je došao ovdje iz Evropske unije. Svaki. Preko Evropske unije. Iz Evropske unije. Znači, on je ušao iz Evropske unije. Dakle, Grčka, Bugarska i tako ljudi dolaze. Dolaze ovdje i onda im Evropska unija ne da da ulaze. Hrvatska policija to koristi kao izgovor da upada na teritoriju Bosne. Možeš u istočnu Evropsku uniju, dakle, Bizantiju, ali ne možeš u Zapadnu Evropsku uniju, dakle u Rimsko carstvo. Da, ali mislim da nema razloga da se ljudi boje. Mislim da ima prvi put nakon duže vremena razloga za neku vrstu nade. Zato što su institucije države, glavne institucije države, ipak pod kontrolom onih koji vole Bosnu i Hercegovini i koji su za... Šta ako ih slome? Pa ne, vidite, predsjedništvo i ne mogu slomiti. Jer Šefik Džaferović vrlo jasno rekao da on nikad neće... Ne mogu ih, ja ne vjerujem u to. Dakle, ja mogu reći da mislim da je jako dobro ovo što je uradilo nakon Makrona, što su državne institucije uradile, ovo što je Komšić sa njim pričao, i mislim da mu je ovo vjerovatno
najvažnija i najsvrsishodnija godina karijere. Sad kad ste prepao za kraj, a kačem se za to, optimista si? Ipak. Umjereni. Prvi put umjereni optimista. I zaključujemo i zavisimo ipak od Amerikanaca. Oprosti? Od Amerikanaca zavisimo. Zavisimo primarno o sebi, ali je sigurno da Amerika podržava ono što je najvažniji strateški cilj Bosne i Hercegovine, a to je ulazak u NATO. To je najvažnije. I potpuna je podrška svih tome da se nikako ne popusti Dodiku i da se u slučaju kad on jasno pokaže da neće u vlast, ako mora biti nova vlast, jer ova funkcioniše, dakle, izlizit će sasvim učinkovit u poslu koji obavlja, kao i Šarović i posebno Mektić, da se onda eventualno pravi većina na toj priči o AMP-u zajedno s ljudima koji su zato iz Republike Srpske. To nije ništa sporno. Hvala, Reo. Hvala tebi, Senat. Reo Bajrović, Građanski savezi, Američkom, Evropska alijansa. Ovdje građanska u Americi demokrata, je li tako? Pa da, apsolutno demokrata, da, da. A treba da nam pomognu republikanci? A svi nam pomažu. Dakle, ono što je lijepo da se jedni i drugi slažu da nam treba pomoć. I Englezi su dosta pozitivno nastrojeni prema našim ciljevima. I Englezi. Apsolutno. Pa gledaj što priča Boris Johnson. Nema, mislim, vrlo je, kad se toga tiče, čak bi moglo se desiti da ta neki vakum koji Evropska unija stvara svojim odlaskom, da se ispuni nekom američko-britanskom inicijativom ovdje, da se što više gurnemo u NATO, da se privatizuju neke stvari, NATO. Da dovedemo američke zato kompanije. NATO. Zato NATO. I samo NATO. CD za par minutica.